Odbornici Novog Sada danas su zasedali posljednji put u ovoj godini, a najveći broj od oko 60 tačaka dnevnog reda uglavnom se odnosio na programe i poslovanje gradskih ustanova, javnih i javnokomunalnih preduzeća u sljedećoj godini. Kako ne bismo menjali cenu autobuske karte i na taj način uticali na novčanike, odnosno budžete Novosađana, i naredne godine subvencionisat ćemo cenu karte, tako da smo za ovu namenu u budžetu izdvojili 1 milijardu i 381 milijon dinara, što je GSP naravno i predvideo svojim programom poslovanja. Ovo činimo kako bismo pomogli svim našim sugrađanima, posebno penzionerima, ali i studentima i đacima koji će i naredne godine ostvarivati pravo na godišnju kartu po ceni od 5.000 dinara. Crnobarac je kao značajniji projekat u narednoj godini izdvojio i rekonstrukciju poveznog vrelovoda, odnosno njegovo izmeštanje za potrebe izgradnje pešačko-biciklističkog mosta na stubovima starog mosta Franca Jozefa, za koji je iz budžeta planirano 170 miliona dinara. Programom poslovanja čistoće za 2024. godinu planirana su sredstva iz budžeta grada na ime usluga iz delatnosti u iznosu od 700 miliona dinara, dok su na ime kapitalne subvencije planirana sredstva u iznosu od 220 miliona dinara. Preduzeće je programom poslovanja planiralo sredstvo u iznosu od 20 miliona dinara za uvođenje sistema primarne separacije otpada, odnosno za nabavku i postavljanje kontejnera za selektivno sakupljanje otpada, što se finansira kroz Gradsku upravu za zaštitu životne sredine. Programom poslovanja tržnice za narednu godinu na ime kapitalnih subvencija planiran je deo sredstava za narednu godinu iz budžeta u iznosu od 54 miliona 440 hiljada za izmeštanje pantaške pijace, što je deo jednog višegodišnjeg kapitalnog projekta. Najzanimljivija tačka odnosila se na osnivanje novog javnog komunalnog preduzeća Regionalni centar za upravljanje otpadom, koje će se baviti upravljanjem budućem regionalnom deponijom. Ovo preduzeće neće biti samo Novosadsko, već će udeo imati i okolne opštine. Direktora će putem javnog konkursa postavljati odbornici Skupštine Novog Sada, a opštine koje imaju udeo imaće svoje predstavnike u nadzornom odboru. Ono što smo mi danas na ovoj sednici protiv i posebno protiv bili već par godina od kada se o tome govori je osnivanje ovog javnog preduzeća. Mi smo bili i protiv lokacije da se regionalna deponija pravi tu gde treba da se pravi. Mi smo smatrali da treba da bude ili spalionica, postoje ekološke spalionice svuda po Evropi i po svetu, razvijenijem delu sveta, jel? Smatrali smo da i ako bude regionalni otpad, ne treba da bude tako blizu naselja, tako blizu naseljenog mesta i Klise i Vidovdanskog naselja i Slane Bare i Čeneja ima nenaseljenog prostora. Svedoci smo da po obradivom zemljištu niču i zgrade, pa što ne bi nikla i jedan regionalni otpad. Crnobarac je podsjetio da budžet Novog Sada za 2024. iznosi 42 milijarde 787 miliona dinara, a naredne godine će, kao i prethodnih, udeo kapitalne potrošnje, kako je rekao, iznositi oko 1/3 ukupnog budžeta grada, odnosno 12 milijardi 516 miliona dinara.